Poštovani gledalci, pratite centralnu informativnu emisiju Prve televizije. Ja sam Vladimir Jelić. Na početku vesti dana. Četvorogodišnje dete poginulo u saobraćajnoj nesreći kod Niša. Lete rakete, gore gradovi na Bliskom istoku. Broje se žrtve, granate padaju na ljude u kafićima. Želimo da ovo prestane. Prestanite nasilje. Prestanite uzimati ljudske živote. Obe strane. Trebamo pregovore, a ne rat. Selaković za Prvu televiziju. Vučić nije priznao takozvano Kosovo. Izjava ambasadora Izraela bezobrazluk. Tepić. Policija posjeduje mobilni telefon saradnika Dragana Markovića sa fotografijama nagih malih devojčica. Još jedna gnusna laž, poručuje Palma i najavljuje da će... Skandal. Igor Jurić napustio prvi dugo očekivani sastanak sa policijskim profesionalcima u sistemu Amber Alert, potrage za nestalim detetom. Za Prvu, žrtve Masera Sare i njegove majke Cvećarke, koji su 5 godina radili estetske zahvate. Sa strugano staro špilja i ugrizano u pusnu i mišić. Sve. Finito! Finito, vakcina! Miljenik žena, popularni milioner Gianluca Vacchi vakcinisao se u Srbiji. Thank you.